Iako je izvoz povećan za 12%, spoljno-trgovinski deficit nije smanjen, jer je povećan izvoz roba u BiH. Najveći deficit je u oblasti agroindustrije preko 200 miliona maraka. U analiziranom periodu je izvezeno meso u vrijednosti od 52,2 miliona konvertibilnih maraka, a uvezli smo meso u vrijednost od 149,5 miliona konvertibilnih maraka i ovdje vidimo da imamo jedan deficit od blizu 100 miliona konvertibilnih maraka. Izvoz mesa iz BiH mogao bi se povećati nakon usvajanja novog sporazuma o slobodnoj trgovini sa Turskom, po kojem će meso iz BiH u naredne 3 godine biti oslobođeno svih carina. Očekuju se i pozitivni rezultati u izvozu pilećeg mesa jer Evropska unija odobrila plasman novih proizvoda na njeno tržište, kao i mlijeka i mliječnih proizvoda. Izvezli smo mlijeka i mliječnih proizvoda u ukupnoj vrijednost od blizu 40 miliona konvertibilnih maraka, ali nažalost 67% od toga je izvoz UHT steriliziranog mlijeka koji ima najnižu tržišnu vrijednost. Sljedeći značajan podsektor je voće i povrće. Za pola godine smo izvezli voće i povrće u ukupnoj vrijednost od 60,3 miliona konvertibilnih maraka. Uvoz je ponovo znatno veći, iznosi blizu 300 miliona konvertibilnih maraka. Na poboljšanje situacije mogao bi uticati nastavak izvoza jabuka iz BiH u Rusiju. Nekoliko dana od deblokade izvoza već isporučeno preko 300 tona tog voća. Problem u spoljno-trgovinskoj razmjeni predstavlja izvoz piva i voda. Pokrivenost uvoza izvozom iznosi samo 2%, što je jasan podatak da su domaći pivari u nepovoljnoj situaciji. Razlog je da ne mogu biti konkurentni na domaćem tržištu zbog cijena uvoznih piva. A kada u pitanju voda, tu je potrebno još više jačati svijest građana u kupovini domaće vode, jer ovdje nije problem cijena. Mi smo cjenovno jednaki, a ponekad i niži cijenama uvozne vode. Najznačajniji partner u spoljno-trgovinskoj komori BiH je Evropska unija. Od početka godine na tržište Unije izvezeno je preko 4 milijarde maraka.